včera se na se vrati. Idemo s Oki, Milošević. Dobar pas Miloševića, Huseinović, Huseinović, gol, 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 Sarajevo vodi, Said Huseinović, Sarajevo vodi sa 1-0. Bravo Saide, bravo, Sarajevo vodi 1-0, rezultat je u egalu, 1-0, 12. minuta, ajmo Tatomiroviću. Pokazao si nema srčanosti, Hadžić, Hadžić. Pa ima li nekog da se uključi? Emir Kađeš, Sulić, gol! Gol! Sulić! Sulić 2-0! Pa tako je divovi! 2-0 za Sarajevo! Angelov. Angelov. I jedan esterac. De Carvalho, čovjek iz Gvineje-Bisao, ili Adi Adilović iz Zenice. De Carvalho, gol, 2-1. 2-1, ponovo moramo da jurimo gol. Taj jedan gol, nažalost, proti Sarajeva, pre nedelju dana. Idemo, Saide, Huseinović, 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 gol! Gol! Dobrodošli u pakao! 3-1 za Sarajevo! Said, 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 Said! Huseinović, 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 Huseinović! 3-1! Majstorija! Pa uživajte!